Pozdrav, sa zadovoljstvom sjećaju tih dana. Kažu da je škola rezanih oficira u Pješadi u stvari pandan nekakvog američkog West Pointa na evropskom tlu. Ja sam inače bio ovdje i kao pitomec i ostao kao starješina, tako da sam prošao dva puta istu obuku i mogu vam reći da je boravak u Bileći u mnogome utjecao i na formiranje mene i mojih kolega kao ličnosti. Dođe se sa 18 godina, dođe praktično dječak, a iz Bileći ode formirana ličnost, ode čovjek.